Dobroveče, pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je pomoć države od 5.000 dinara za populaciju od 16 do 30 godina, koja će biti isplaćena pred Novu godinu, način da se pokaže pažnja prema mladim ljudima. Ministar finansija Siniša Mali rekao je da svako ulaganje u mlade je ulaganje u budućnost, u bolje sutra ove države i društva, i to je odgovor svim kritičarima koji smatraju da ne treba da dajemo novac mladima. Ističe da su javne finansije Republike Srbije u potpunosti stabilne i da imamo dovoljno novca kako za povećanje penzija u dva navrata od 1. novembra i od 1. januara, tako i za povećanje plata u javnom sektoru od 12,5% od 1. januara i minimalne zarade za 14,3%. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Mađarske Viktor Orban dogovorili su se o izgradnji naftovoda u dužini do 128 km prema Mađarskoj, koji će Srbiji omogućiti snabdevanje jeftinijom uralskom sirovom naftom povezivanjem sa naftovodom Družba. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da Srbija više neće uvoziti rusku naftu kroz JANAF i navela da će kroz naftovod JANAF u buduće u Srbiju biti uvožena samo neruska nafta. Navela je da će Srbija imati dovoljno sirove nafte i da je procenat ruske nafte koji je uvožen bio različit, pa je ova nafta poslednjih meseci činila 50%, dok je lane taj odnos bio drugačiji u korist neruske nafte. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da je za Srbiju neprihvatljivo članstvo takozvanog Kosova u Ujedinjene nacije. Očekuje nas teška borba, pritisci će se povećavati, ali je naše da se branimo i borimo za poštovanje međunarodnog prava, rekao je Petković. Petković je rekao i da je predsednik Vučić dobro predvideo da će se pritisci na Srbiju povećavati, dodajući da je Srbiji utoliko teže jer i Zapad, ali i Vladimir Putin koriste Kosovo i Metohiju kao argument. Prema njegovim rečima, Priština svakog dana politikom mržnje prema svemu što je srpsko pokušava da destabilizuje sever Kosova i Metohije, a kao primjer je naveo otimanje zemlje za eksproprijaciju na koju nemaju pravo kako bi gradili policijske baze. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog tokom oktobra sprovodi kampanju koja ima za cilj ohrabrivanje pripadnika nacionalnih manjina da učestvuju na popisu stanovništva koji se odvija u Srbiji i slobodno se izjasne o svojoj nacionalnoj pripadnosti. Kampanja Svi mi zajedno činimo Srbiju se sprovodi u saradnji sa 23 nacionalna saveta nacionalnih manjina i ukazuje na značaj aktivnog učešća na popisu i slobodno izjašnjavanje nacionalne pripadnosti pripadnika manjinskih zajednica. U Srbiji je do danas popisano više od 2 miliona građana. Mini Obradović, učenici 4. razreda osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša, pripala je Grand Prix nagrada za najsolistu 20. festivala dečije pesme Mini Tini Fest u Staroj Pazovi, dok je duet Marija Grbić i Milan Bzovski iz osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove osvojio prvo mesto u Tini kategoriji. Na 20. jubilarnom festivalu u subotu 8. oktobra bilo je 20 takmičarskih numera. Stručni žiri na čelu sa Jovanom Adamovim, umetničkim direktorom festivala, imao je tešku ulogu pri odlučivanju, tako da su pored drugog i treće plasiranih u obe kategorije uručena i specijalna priznanja za interpretaciju. Takođe su specijalna priznanja dobili nastavnici muzičkog koji su pripremali učenike, ali i opština Stara Pazova, Centar za kulturu i Sanja Dragaš kao dugogodišnji saradnik u organizaciji festivala. Kako je Adamov naglasio, cilj je da se što više dece uključi u festival koji predstavlja pravi dečiji praznik, a u Staroj Pazovi je podignut na zavidan nivo. Prethodne dve decenije nastupilo je oko 6.000 dece osnovnoškolskog uzrasta. Manifestaciju je otvorio predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je i generalni pokrovitelj, a organizator je Centar za kulturu Stara Pazova. U revijalnom delu je nastupio Nikola Vujnović iz Vojke, prošlogodišnji nosilac Grand Prix nagrade, a gost iznenađenja bio je glumac Boda Ninković, dok je program vodio Bane Rosić, leteća gitara.
Na 17. Međunarodnom festivalu Maleševo peva i igra 2022 u mestu Mikrevo u Bugarskoj, koji je takmičarskog karaktera, prvi ansambl Kuda mladost iz Nove Pazove je osvojio prvo mesto u kategoriji odraslih. U tri festivalska dana od 8. do 10. oktobra predstavilo se 107 ansambala iz Poljske, Turske, Ukrajine, Crne Gore, Srbije, Makedonije i Bugarske, a novopazovački amateri su bili jedini predstavnici Srbije. Izveli su 6 koreografija kojima su prikazali deo folklornog bogatstva i kulturnog nasleđa Srbije. Ovo je 4. učešće Kuda mladost na pomenutom festivalu, gde su i 2006. osvojili prvo mesto, dok su im 2007. i 2008. godine pripali drugo, odnosno treće mesto. Prema najavama iz EPS-a, sutra u Novoj Pazovi u periodu od 9 do 10.30 časova bez struje ostaju potrošači u sledećim ulicama. Omladinska od početka do brojeva 19 i 28, Save Kovačevića, Vere Miščević, Despota Stefana Lazarevića od brojeva 70 i 75 do kraja ulice i ulica Sonje Marinković od brojeva 38 i 67 do kraja ulice. Odbojkašice Jedinstva lako su savladale ekipu Kleka iz Zrenjanina u osmini finala Kupa Srbije rezultatom 3:0 po setovima 25-14, 25-13 i 25-6 i plasirale se u četvrtfinale ovog domaćeg takmičenja. Kada su timovi iz naše opštine u pitanju, odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca u sredu takođe u osmini finala igraju protiv Crvene zvezde u Beogradu. U 9. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u opštinskom derbiju Podunavac iz Belegiša iznenadio je Jedinstvo u Staroj Pazovi, savladavši ga rezultatom 0:1. Omladinac je odigrao nerešeno u Bačkoj Palanci sa ekipom OFK Bačka 0:0. Jedinstvo je i dalje drugo na tabeli, Podunavac se popeo na 5. mesto, a Omladinac je 10. na tabeli. U 9. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Dunav je na svom terenu u Starim Banovcima odigrao nerešeno sa Slobodom iz Donjeg Tovarnika 1-1. Novopazovački Radnički je poražen u Novom Sadu od ekipe Indeksa sa 2:0. Dunav je 10. a Radnički 13. na tabeli. U 9. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca je deklasiran na gostovanju u Salašu Noćajskom od Budućnosti sa 7:0. Sremac je na svom stadionu u Vojki pobedio Borca 1925 iz Martinaca sa 3:1. Nakon ovog odigranog kola Jadran je 8. a Sremac 11. na tabeli. Muška reprezentacija Srbije u basketu 3x3 osvojila je srebrnu medalju na svetskom prvenstvu u Bukureštu za igrače do 23 godine. Srbija je sinoć u finalu poražena od selekcije Poljske 21-20. Naš tim je vodio tokom celog meča, ali je u finišu nedostajalo malo sreće i koncentracije za trijumf. Srbija je u grupi pobedila Katar i Kazahstan, a potom Izrael i Nemačku. Naša selekcija je u četvrtfinalu nadigrala Japan sa 20-17, a potom u polufinalu i selekciju Francuske 17-15. Za Srbiju su na svetskom prvenstvu igrali Nikola Kovačević i Miloš Antić, obojica su iz Starih Banovaca, kao i Nikola Lazić i Aleksa Stojanović. Sutra pretežno oblačno i malo svežije vreme u većem delu zemlje sa kišom i lokalnim pljuskovima ponegde i sa grmljavinom, dok će se na severu Vojvodine zadržati uglavnom suvo vreme. Najniža temperatura od 10 do 14, najviša dnevna do 19 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.